Kada je onaj zločinac Ratko Mladić ušao u Srebrenicu, on je za televiziju izjavio sljedeće: došla je konačno prilika da se Turcima na ovom području osvetimo za bunu protiv Dahija. E sad ja vas pitam, hajde, ovako ste vi muslimani, on je vas naravno, to jest nas, etiketirao sa Turcima. Turci, da li se iko od vas osjeća Turčinom? Ne osjeća. Turčin, oni su doživljavali to Turčin kao muslimanska vjera, ali Turčin etičkom pogledu, nijukom pogledu. Ali, zna li iko od vas, kad bi napravio anketu, ko su Allahati te dahije? Ko su te dahije? O kakvoj osveti se tu radi? Šta su te dahije uradile Srbima pa da su oni svete nama? I da 8372 Bošnjaka budu ubijena zbog nekih dahija. Taj događaj se desio, neka znate, gotovo prije dva stoljeća. Dahije su osmanski janjičari, odmetnuti osmanski janjičari koji jesu tiranizirali Srbe i jesu se odmetnuli od osmanske vlasti. Zbog toga je nastupio prvi srpski ustanak. Prvi srpski ustanak. Kakve veze ja imam i ti sa tim, Allaha te želešan? Kakve veze Nana iz Srebrenice ima sa bunom protiv Dahija? Nema nikakve. Ali šta je problem? Problem je što ovdje historija ne prestaje. To se zove historija dugog daha. Kada historijski događaji traju, oni ne prestaju. Nije to zatvorena knjiga koja se mene ne tiče. Ne. Tiče se i mene i tebe izravno. I ukoliko ne budemo poznavali historiju, ukoliko ne budemo se referirali, razumijevali što ona znači za nas ovdje, da znate, mi nemamo budućnosti. Nemamo budućnosti kao narod. Zato je u stvari historija kao nauka prevažna i zato je važno, dakle, to je jedan faktor zbog kojih je bitno da govorimo o nekim događajima i nekim ličnostima iz naše historije.